saobraćajne nesreće dogodile su se u novopazarskom naselju Selakovac u proteklih sat vremena, potvrđeno iz novopazarske policije za portal A1. Na svu sreću nije bilo povređenih. Zbog preguste magle vidljivost je izuzetno smanjena, pa nadležni apeluju na vozače da brzinu vožnje prilagode uslovima na putu. Na terenu smo primetili i mnogo građana koji pretiču, pa molimo i apelujemo na građane da prilagode vožnju i da budu oprezni. Za portal A1, Emir Ličina.